Omer ibn Hatab radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: zaista se djela vrednuju prema namjerama i zaista će svaki čovjek dobiti svojim djelom ono što bude namjeravao njime. Pa ko učini hidžu radi Allahovog šerijata, objavljenog poslaniku, njegova hidža će na sudnjem danu biti hidžra radi Allahovog šerijata, objavljenog poslaniku. Ako učini hidžu radi dunjalučke koristi, da bi ostvario, ili radi žene da bi se oženio, njegova hidža će na sudnjem danu biti hidžra radi toga. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Sreću, dostojanstvo i poniženje, prošao uspone i padove, od